Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok. Pratite informativnu emisiju Infoblok koju započinjemo kao i obično pregledom najvažnijih naslova. 56 osoba je preminulo od posljedice koronavirusa, dok je registrovano 6557 novih slučajeva zaraze. Vlada Srbije donela je niz mera u cilju suzbijanja zaraze COVID-19, a kako se građani ponašaju i da li su odgovorni, saznajte u ovoj informativnoj emisiji. Poljoprivrednici sa malim gazdinstvima uskoro bi mogli da imaju manje obaveze za plaćanje penzijskog osiguranja, dok bi vlasnici velikih poseda trebalo da izdvajaju veće iznose, predložilo je resorno ministarstvo. Utorak u ovom delu Srbije, tmurno i hladno, temperatura do 3. podeljka. Prema zvaničnim podacima, preminulo je još 56 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 2005, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 15.697 osoba i registrovano je 6.557 slučajeva zaraze. Na respiratorima su 283 pacijenta, ukupno je 8.209 osoba hospitalizovano. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 226.209 slučajeva infekcija, a procenat smrtnosti iznosi 0,89%. Na teritoriji grada Zaječara registrovano je još 44 novih COVID-19 slučajeva, a na osnovu 91 novoobrađenog PCR i antigenskog uzorka. Od ovog broja 22 osobe su ženskog i 22 muškog pola starosti od 19 do 75 godina života. Na infektivnom odeljenju smešteno je 47 pacijenata, a na grudnom 46. Na odeljenju produženog lečenja hospitalizovano je 16 pacijenata. Na kiseoničkoj potpori je 57 pacijenata, na sva tri odeljenja zdravstvenog centra Zaječar koja su u COVID sistemu. Od posljednjeg preseka stanja dogodila su se i tri smrtna slučaja, jedan na infektivnom odeljenju i dva na grudnom, kao posljedice infekcije ovim virusom. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru pokazuju da je u Boru od posljednjih informacija zabeležen 21 novi slučaj virusa, te je tako 854 ukupan broj aktivnih slučajeva virusne infekcije na teritoriji Bora. Na COVID odeljenjima opšte bolnice u Boru hospitalizovano je 99 bolesnika, od kojih je 77 pozitivno na koronavirus. Prema informacijama nema rezultata na čekanju. Vlada Srbije donela je niz mera u cilju suzbijanja zaraze COVID-19. Mere lične zaštite, poput nošenja maske i poštovanja fizičke distance, osnovne su mere koje svaki pojedinac mora da primeni. Neretko se dešava da se propisane mere ne poštuju, što je odnedavno regulisano i zakonom. Koliko su građani Žagubice odgovorni i da li poštuju mere, istraživale su naše kolege. Aktuelne epidemiološke mere donete od strane Republičkog kriznog štaba poštuju se u čitavoj Srbiji kako bi se bar donekle sprečilo širenje virusa COVID-19. Znatan broj građana opštine Žagubica u velikoj meri doprinosi sprečavanju korone, štiteći se prvenstveno noseći zaštitne maske, poštujući propisanu distancu, koristeći dezinfekciona sredstva. Tako motiviše daju i ostatku građanstva i deluju edukativno. Ja sam disciplinovan čovjek, vrlo disciplinan u svemu, a pogotovo sada kad je ova epidemija nastupila, tu sam strogo disciplinovan i tu kod mene nema princa. Poštujete mere da bi zaštitili sebe, svoje komšije, prijatelje? Tako je, baš upravo tako. Da zaštitim prvo sebe, pa kad zaštitim sebe, štitim normalno i drugog. Ja volim svoju porodicu, volim da živim jednostavno. I tako. O virusu što mislite? O virusu nema šta da mislim, sve se zna. Virus je zavladao, epidemija traje, dokad će, vidjet ćemo. Mi se nadamo sada da dođe vakcina da bi se zaštitili mi malo stariji ljudi, a normalno i mlađi. I ja se pouzdam u tome. Najviše se nadam u Putinovu vakcinu. Jesu dobre ove mere koje je donala vlada? Dobre su. Da se čuvamo, da se zaštitimo. Treba da se nose maske, da se čuvamo. Dalje rastojanje, poštovati sve. Nema problema. Da li donete mere deluju edukativno? Svakako deluju. Drugo nema. Da se borimo. Mora se poštovati da bi se zaštitili.
kao svi, onda moramo i mi. Šta mislite, od čega se štitite noseći masku? Pa od prenosa virusa. Kako štiti ta maska, šta mislite? Pa mislim da kao, ajde, oni kažu da je dobro da štitimo i nas i narodu. I ja. Šta mogu ja da znam, šta je dobro, šta nije. Da. Zbog čega je dobro, šta mislite? Pa kao za tu koronu, za to da se ne zarazimo. Pa zbog virusa da se ne prehvati grip ovaj. Ali nosite masku zbog sebe ili zbog drugih? Pa i zbog mene i zbog drugih. Svi da se nosu i rukavice i maske, svi. Ja se zaštitim prvo ostali i samo sebi. Dobar dan, vidimo, nosite dobar masku, dan. Šta biste poručili drugima? I svi da nosimo. Jer kad kažu doktori, oni su učili i znaju šta nam preporučuju. A to se vidi koliko odlazi, oni ništa ne slušaju. Svaki dan. Eto, toliko. A zašto su korisne te maske? Šta mislite? Zašto su korisne? Da se zaštitimo. Ja mislim da je za to. Jer bez maske nema života. Dokle ne stignu vakcine, pa posle će da vidimo. Kad stignu vakcine, valjda neće više to da nam trebaju posle. Zarad prvenstveno lične bezbednosti i sprovođenje mera koje su na snazi jesu trenutno najbolja zaštita, zato budimo odgovorni za sebe i druge. Svetska pandemija koronavirusa je sa sobom donela velike probleme u svim sferama, od trgovine preko transporta pa do poljoprivrede. Negativan uticaj ove krize odrazio se i na stočarstvo. Naime, nemogućnost plasmana junećeg mesa uslovio je i nepovoljne otkupne cene. Svetska pandemija koronavirusa je sa sobom donela velike probleme u svim sferama, od trgovine preko transporta pa do poljoprivrede. Negativan uticaj ove krize odrazio se i na stočarstvo. Naime, nemogućnost plasmana junećeg mesa uslovio je i nepovoljne otkupne cene. Međutim, prema posljednjim podacima, cena tovne junadi se stabilizovala i iznosi od 180 do 220 dinara za kilogram, zavisno od teritorije, a inače i u ovom sektoru je bilo značajnih problema, zato je resorno ministarstvo i sačinilo pravilnik kako bi se pomoglo stočarima u uslovima pandemije. Poljoprivredni proizvođači su ove godine imali pravo na finansijsku podršku od strane ministarstva za tovnu junad, znači za grla koje su predali klanici do 20. novembra ove godine. Taj pravilnik je se završio 25. novembra, ali ti poljoprivredni proizvođači, svi koji su podnosili zahteve za tov sad u ovo za podršku i ovi koji nisu predavali grla sad moći će da podnesu zahtev od 1. februara do 31. jula sljedeće godine za grla koje su predali klanici od 1. jula prošle godine do 30. juna naredne godine. I po tom pravilniku mogu da podnesu tri zahteva i na svakom od zahteva mora da ima minimum tri grla stoke. Pored ove nesreće koja je zadesila čovečanstvo, mi se u ovom delu Srbije borimo i sa afričkom kugom svinja koja se pojavila u susednoj opštini Negotin. Kakva je situacija na teritoriji Zaječarskog okruga? Pa kod nas trenutno još uvek nema, nije se zabeležen nijedan slučaj pojave zarazne bolesti afrička kuga svinja, ali iz tog razloga se savjetuju poljoprivredni proizvođači koji se bave uzgojom ili držanjem svinja za prodaju ili za svoje potrebe da vode računa o bezbednosti životinja, znači prevashodno da ne puštaju životinje napolje, nego da ih drže u zatvorenom prostoru i da vode računa o higijeni i dezinfekciji prilikom ulaska u objekat. Znači kad se ulazi u objekat da se dezinfikuju ruke, odeća, obuća, alati i da se postavljaju dezobarijere na ulaz u objektu. Isto tako da se vodi računa oko ishrane, da se svinje hrane hranom koja je za njih proizvedena i koja se čuva u posebnom objektu, da se ne hrane pomijama i da se ne dovode životinje domaće u kontaktu sa divljim životinjama. Isto tako lovci koji se bave uzgojom svinja
domaćih da ne ulaze u istoj odeći i obući u objekte za držanje domaćih životinja. Uprava za veterinu naložila je koje mere treba preduzeti u slučaju pojave ove zaraze na određenom području i podseća vlasnike poljoprivrednih gazdinstava da se bolest ne leči niti postoji zaštita vakcinacijom. Jedina mera kontrole i eradikacije bolesti je uklanjanje obolelih i na bolest sumnjivih životinja, kao i životinja iz kontaktnih gazdinstava i to humanom eutanazijom u skladu sa zakonom. Mladi poljoprivrednici u Srbiji moći će lakše da dođu do sredstava iz donatorskog programa IPAR 2 Evropske unije i da dobiju veće iznose pomoći, potvrdilo je Ministarstvo poljoprivrede. Na inicijativu Evropske komisije biće izmenjen i sektorski sporazum sa vladom Srbije, program IPAR 2 i Zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju kako bi to bilo omogućeno. Izmene se odnose na definiciju pojma mladi poljoprivrednik, što je do sada bila osoba mlađa od 40 godina u trenutku dobijanja sredstava IPARD-a, a u buduće će to biti poljoprivrednik mlađi od 40 godina u trenutku podnošenja zahteva za odobravanje projekta, navelo je ministarstvo. Ovim izmenama omogućeno je mladima koji su na granici ove starosne dobi da ostvare dodatnih 5% bespovratne podrške na ukupnu vrednost investicije, piše u informaciji. Dodaje se da će mladim poljoprivrednicima također biti olakšano podnošenje zahteva za korišćenje IPAR programa uz mogućnost za ostvarenje većeg iznosa pomoći. Poljoprivrednici sa malim gazdinstvima uskoro bi mogli da imaju manje obaveze za plaćanje penzijskog osiguranja, dok bi vlasnici velikih poseda trebalo da izdvajaju veće iznose. Ovo nisu jedine predložene izmene od strane Ministarstva poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede uputilo je predlog u resor financija o namirivanju poreza i doprinosa po veličini i ekonomskoj snazi gazdinstva, kao i otpis dugova pojedinim poljoprivrednicima prema PIO fondu uz određene uslove. Svoje mišljenje daće i stručnjaci iz Ministarstva financija, a kako se očekuje, ovaj višedecenijski problem trebalo bi da bude rešen tokom sledeće godine. Sneg koji pada na području istočne Srbije uslovio je veoma otežano kretanje na pojedinim putnim pravcima, pa se vozači upozoravaju na maksimalan oprez za volanom. Na kolovozima van gradova veliki problem stvaraju voda i meki sneg, pa dolazi do proklizavanja i okretanja automobila na putevima. Saobraćaj se odvija otežano, nekoliko automobila je izletelo sa kolovoza na putu Zaječar-Bor, uglavnom zbog neprilagođene brzine. Vožnja se mora prilagoditi brzini, predviđeno i za zimske uslove, napominju u Automoto Savezu Srbije. Specijalna ponuda Bosch kućnih aparata u Tehnomediji. Ugradne rerne mašine za pranje i sušenje veša, usisivači za brzo i lako čišćenje. I sve to do 30 mesečnih rata, bez kamate. Živite zdravo uz Bosch inovativne rešenja. Samo u Tehnomediji. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina u boleri, Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Posetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva. Telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. Medsken Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva. Kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije. Rentgen dijagnostika. Pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena. Osteodezintometrija u pripremi. Medsken Tadić dijagnostika. Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458.
istočnoj Srbiji utorak tmurno i veoma hladno. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. U oblasti Homolja i gornjeg Podunavlja jak, povremeno sa olujnim udarima. Minimalna temperatura od 0 do 2 stepena, maksimalna dnevna do 3. podeljka. Utorak oblačno sa kišom bit će na jugozapadu Evrope i na zapadu i istoku Balkanskog poluostrva, dok se obilni pljuskovi sa grmljavinom očekuju na centralnom Mediteranu. Susnežica i sneg očekuju se u Skandinaviji. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom od minus 5 do 0, a najtoplije na Mediteranu sa temperaturom od 12 do 18 stepeni. Na zapadu i severozapadu Balkanskog poluostrva utorak oblačno sa kišom, na planinama sa snegom. Temperature od 3 do 16 stepeni. U Srbiji utorak nakon hladnog, ponegde i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano ili umereno oblačno, krajem dana i tokom noći na oblačenje. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevno od 7 do 13 stepeni. U Timočkoj i Negotinskoj krajini utorak tokom celog dana tmurno i hladno uz moguće slabe sipeće padavine, temperatura do 3. podeljka. A evo kako vreme možemo očekivati narednih dana. Bio je to, poštovani gledalci, Infoblog. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz kanal Televizije Istok.